Preskonferenciju Savjeta za bezbjednost i boračko-invalidsku zaštitu Republičke stranke Srpske. Danas će vam se obratiti članovi Savjeta. Anatolij Milovanović, docent na pravno-bezbjednostnim predmetima u Beogradu, čovjek koji je radni vijek proveo u specijalnoj jedinici MUP-a Republike Srpske. Sa nama je Dragan Stevanović, učesnik odbrambeno-otadžbinskog rata i Tuzlanske kolone, kao i Branislav Šušljik, predsjednik Savjeta. Oni će na osnovu svojih saznanja iznijeti viđenje dešavanja na Tuzlanskoj kapiji i događaju od 25. maja 1995. godine. Branislave, izvolite. Hvala puno. Dobar dan i da vam se zahvalim što ste prisutni danas na preskonferenciji Savjeta za bezbjednost i boračko-invalidsku zaštitu Republičke stranke Srpske. I Savjet je odlučan da prikaže istinu o dešavanjima kako Tuzlanske kolone, tako i Tuzlanske kapije. Kada pomenemo Tuzlansku kolonu, ja ću reći da smo mi kao delegacija i Savjeta i članovi stranke bili prisutni na obilježavanju stradanja srpskih mladih vojnika, srpskih mladih života koji su stradali u Tuzlanskoj koloni. Bili smo u Tuzli, bili smo na Parastosu u Pučinama, ali kada pomenemo Tuzlansku kolonu, bitno je da navedemo dvije izuzetno važne stvari. A to su da je Tuzlanska kolona ratni zločin i da je Tuzlanska kolona klasičan vid agresorskog djelovanja muslimanskih vojnih i policijskih snaga na srpsku omladinu, srpske mlade živote. Prije 10-ak dana srpski narod je obilježio, pravoslavni narod je obilježio stradanje, spaljivanje moštiju Svetog Save. Ja nisam dostojan ni relevantan da i poistovjetim spaljivanje moštiju našeg najvećeg svetitelja, kada je turski zapovjednik Sinan Paša naredio, izdao nalog da se spale mošti našeg najvećeg svetitelja, ali kao Srbin mogu reći da je spaljivanje mladih života, mladih vojnika, da je to jedan čin agresorski i da su to bili mučenici. Nisu muslimanske ni vojne ni policijske snage poštovale dogovor koji su imali prilikom izvlačenja prema Bijeljini i zato moram napomenuti da je to bio klasičan agresorski čin. Imali smo situaciju da je predsjednik bivše Federacije Bosne i Hercegovine rekao da u Bosni i Hercegovini nije bio agresorski tip rata, nego da je bio građanski rat. Ja napominjem da je ovo klasičan tip i klasičan primjer agresorskog djelovanja i da je, ako kažemo da je agresorski rat, onda možemo u punom kapacitetu da kažemo Tuzlanska kolona. A oni neka se zapitaju i njima neka služi na čast način na koji su spalili i na brutalan način ubili te srpske mlade vojnike. Pored mene je učesnik Tuzlanske kolone i zna kakav je osjećaj bio kada je kolona vozila spaljena, kada su se čuli jauci mladih života, a koji su samo tražili da se ispoštuje taj dogovor. Fokus nije današnje konferencije nije na Tuzlanskoj koloni, bit će na Tuzlanskoj kapiji. Za 2 dana ide obilježavanje i Tuzlanske kapije i mi smo tu na način da dokažemo, odnosno prikažemo i vama i javnosti da je Tuzlanska kapija jedan teroristički akt muslimanskih snaga, a nikako vojni napad Srba, srpskih vojnika, da je taj
možemo reći zločin učinjen od strane muslimanskih vojnih snaga. Ja neću više dužiti, evo bio je predviđeno da gospodin Stevanović se obrati, ali iz zdravstvenih razloga nije mogao, pa sam preuzeo ja tu obavezu, a sada bi dao riječ gospodinu Milovanoviću da se on obrati i da iznese svoje viđenje, odnosno naš stav Republičke stranke srpske, odnosno Savjeta za bezbjednost i boračko-invalidsku zaštitu, da opiše i iznese tvrdnje o predmetu Tuzlanska kapija. Toliko od mene i hvala. Evo, samo ćemo zamijeniti. Hvala. Dobar dan. Želim da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste prisutni. Problematika koju ćemo da obradimo u kratkim crtama, što nemamo vremena, a imamo materijal koji može da se izlaže danima, je predmet Tuzlanska kapija, odnosno teroristički napad koji su muslimanske snage 25. maja 1995. ovog izjavljen pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću izvršile prema sopstvenom stanovništvu, odnosno dio pod direktnom kontrolom tadašnjeg političkog vrha Alije Izetbegovića i nekih njegovih dijelova tajnih službi, opet sve u zamin britanskih i američkih službi koji su inače najzaslužniji za početak rata u bivšoj SFRJ. Ne možemo da govorimo o trenutnoj situaciji u Bosni i Hercegovini koja je bez konteksta trenutne situacije u Ukrajini, odnosno neko će reći specijalna vojna operacija, neko će agresija, svejedno tamo se dešava krvav rat i možemo da napravimo povezanost sa situacijom koja je bila u slučaju Tuzlanska kapija, Vasije Miskina, Markale 1, Markale 2 i ostalih terorističkih napada prema sopstvenom stanovništvu za koji su okrivljivani Srbi. Naime, ista takva situacija se dešavala u predgrađu Kijeva, Buča, isto takva situacija se desila na željezničkoj stanici u Kramatorsku, gdje su još surovije sa balističkom raketom velike razorne noći gađali sopstveno stanovništvo. Šta želim da kažem? Šta je cilj konferencije? Međunarodna javnost, zapadna prvenstveno, je nasjela na terorističke napade u Tuzlanskoj kapiji i prethodno Vasije Miskina, Markale, ali u ovom slučaju u Ukrajini nisu uspjeli. Postoje neka saznanja da bi se takvi događaji vezano za eventualni početak rata u Bosni i Hercegovini, pošto svi znamo da je ovo složena država sa složenim političkim uređenjem, složenim bezbjednosnim organizovanjem, nakaradna tvorevina koja je van logike u organizaciji države s aspekta teorije države prava, teorija bezbjednosti. Znamo u kakvoj je situaciji pravosuđe, znamo kako svi ste svjedoci kolizije u zakonskim rješenjima, u postupanju sudova, policije, entitetske policije na nivou državnih organa. Znamo ko je šef tajne službe na nivou zajedničkih organa. Očekujemo, recimo, da takav čovjek se bori protiv terorizma, da štiti ustavni poredak, kako oni kažu, Bosna i Hercegovina nije u stanju da zaštiti kontraobavještajno svoje 2 diplome, nije u stanju da zaštiti diplomu supruge Bakira Izetbegovića nabavljene u Zagrebu i tako dalje. Mi smo dužni u preventivnom radu da pokažemo osnovna saznanja koje imamo i dokaze vezano za predmet Tuzlanska kapija koji su uradili različiti eksperti iz više država Europe i svijeta. Na slajdu imate, kasnije možemo da vam dostavimo. Eksperti tim, imali smo tumačenje ekspertskog tima iz Češke, iz Pariza, iz Izraela, gdje je utvrđeno, ja ću da listam, a da vam govorim ukratko,
da se potpuni navodi tužilaštva protiv lica koji se smatralo odgovornim, ovim putem nećemo da iznosimo njegovo ime da ne bi ometali krivični postupak koji je u toku i njegovu odbranu, svi znamo o kome se radi, da su potpuno oboreni dokazi, da se uopšte ne radi o takozvanom projektilu, još uvijek nisu ni utvrdili da li je projektil ruske proizvodnje ili je proizvodnje iz bivše SFRJ, da nije uopšte ispaljen sa područja Ozrena gdje su navodili, već da se radi o simulovanoj eksploziji više granata, više eksplozivnih naprava, što se može dokazati povredama na žrtvama. Naime, žrtve su bile na nekim mjestima spaljene sa velikim nalazima gareži i neke žrtve su ličile na bombaše samoubice, što je nemoguće da bude od jedne granate. Ponavljam, možete da dobijete materijal na uvid. Imamo patološki nalaz specijalista medicine doktora Karana koji je navodio, bit ću kratak, koji je navodio da su žrtve pomjerane sa lica mjesta, da nije dovoljan broj fotografija nije napravljen i on je govorio o pojavi gareži. Navedeni su, na primjer, imamo izjave i nalaze vještačenja inženjera sa mašinskog fakulteta koji govori da takva granata može da proizvodi toliki broj fragmenata, parča, digelera, ali imamo i nalaze koji govori da takva eksplozija nije mogla da proizvodi ovoliki broj žrtava. Tako da ovo vam je dostupno. I na kraju, kao krunu imamo krivičnu prijavu protiv lica koji su iz tužilaštva, koji su učestvovali u postupku protiv našeg oficira za koji je osumnjičen. Naime, radi se o profesoru dr. Berku Zečeviću, protiv njega je podnesena krivična prijava, postupak i dalje stoji, ništa nisu uradili po tom pitanju. Šta hoću da istaknem? Tuzlanska kapija, eksplozija na Tuzlanskoj kapiji bili su povod za kasnije postupanje snaga NATO prema položajima jedinicama vojske Republike Srpske. Prije toga, recimo, posle sličnog napada u Vasa i Miskina uvedene su sankcije Srbiji. Markale opet su izigravanjem uloge žrtve, muslimanska strana je izazvala intervencije zemalja NATO-a. Šta je ključno naglasiti? Pravimo komparaciju sa situacijom u Ukrajini. Da li je moguće, toko je možda 3. svjetski rat, nuklearni još uvijek nije, da li neko misli da će nakon 1. i 2. svjetskog rata koji je bio krvav na ovom prostoru i ovoga koji je sad počeo, da li neko misli da takva situacija može nas ovdje zaobići i takve okolnosti mogu nas da zaobiđu? Mišljenja sam da suprotna strana može da napravi nešto slično, izazove nekakav sličan incident u cilju ispunjavanja svojih političkih ciljeva i svojih gazda iz britanske, američke i nekih drugih službi. Zbog toga smo danas sazvali ovu konferenciju. Ko želi može da dobije materijal koji je inače dostupan, dakle imate u svojoj arhivi i ako želite dalje da ga analizirate. Imate li pitanja vezano za primjer? Evo, ako da rezimiramo, ajde da spomenimo šta je to Tuzlanska kapija, koliko je bilo, koliko ranjeni, zašto je to konkretno osuđen gospodin Zečević, a šta je ekspertiza pokazala? Gospodin Zečević nije osuđen, protiv njega je podignut na Tuzlanskoj kapiji. Prema komisiji koju je vodio Berko Zečević je stradalo 77 lica. Iz pijeteta prema žrtvama ne možemo da pokazujemo slike, ipak su to žrtve. Nesretna omladina koja je tu već je bila u gradu jednog nesretnog građanskog rata. Kada bih vam pokazao slike i kompletne nalaze, materijal je obiman,
Vidjeli biste recimo da se u tijelima nalazile neke supstance koje se nalaze u eksplozivima, koji se koriste za neke druge stvari, a ne za proizvodnju granata. A protiv Berka Zečevića iznesene su brojni propusti u njegovom radu, brojne neistine što nalaže advokatskom timu lica koje je bilo osumnjičeno i optuženo da podnese krivičnu prijavu protiv njega. Naime, suštinski tvrdnja tima koji je vodio Berko Zečević pred tužilaštva je bila da je ispaljena srpska granata sa područja Ozrena, navodi se da su bila 3 artiljerijska oruđa i tako dalje. U dokazima koje posjedujemo i koji su dostupni u javnosti, mi danas to samo napominjemo i rekao sam cilj, opominjemo nekoga da ne bi to ponovo uradio. Pošto ovdje ratovi mogu napraviti novi incident za ostvarenje svojih političkih ciljeva. Suština je da je, kažem, brojni su dokazi da se radilo o simulovanoj eksploziji na više mjesta. Napravljena je na vojnom poligonu u Nikincima u Srbiji tim za odbranu lica koje je bilo osumnjičeno i optuženo je napravilo simulaciju eksplozije. Tu su bili stručnjaci Mašinskog fakulteta tehnologije, stručnjaci za oružje, za eksplozive, bože moj, vojni poligon je, i ništa što je prikazano, gotovo ništa što je prikazano u nalazima profesora doktora Berka Zečevića na tom simulaciji se nije pokazalo tačno. Patolog Karan navodi brojne propuste za koji bi svaki patolog u normalnom postupku od izvršenja krivičnog djela mogao sutra da izgubi licencu i da odgovara. Tu mi je suština. Koji je osnovni motiv cijenite? Da li je bilo upravo osnovni motiv da se promijeni mišljenje stranih snaga koje su bili u Bosni i Hercegovini u tom trenutku ka srpskoj strani ili možda pravdanje zločina koji se desio tokom Tuzlanske kolone? Viktimologija je nauka koja se bavi predmetom izučavanjem žrtava. Posebno u viktimologiji pred studentima navodi posebna poglavlja, postoji u modelu izigravanja uloge žrtvi. Muslimanska strana u proteklom građanskom ratu, ne agresiji kako su oni govorili, nas dvojica smo učesnici rata i ovdje još neki pristup. Mi nismo mogli da izvršimo agresiju na ovu zemlju, mi smo ovdje rođeni. Su izigravali žrtve. Prvi početci rata, prvi sukob, prvi incidenti, oni su izveli. Oni su to započeli. I kada im nije išlo po planu na linijama fronta, izigravali su žrtve tako što su napadali sopstveno stanovništvo i okrivljivali drugu stranu. Brojni su dokazi, kao za ovaj slučaj i kao za ostali. Brojni nalazi koji su korišteni u sudskim presudama, u sudskim postupcima, u Haškom tribunalu su prihvaćeni kao tačni, ovi koji navodim. I to je suština. I šta je problem? Oni to mogu opet da uradi. Žrtve zaslužuju pomen, zaslužuju vijence, to će da bude za 2-3 dana u Tuzli, ali treba da se zna i treba da se napomene da to nije bila srpska granata i da to nisu Srbi uradili, odnosno jedinice Vojske Republike Srpske. Već da su to uradili muslimanski odredi tajne policije pod direktnim rukovodstvom Alije Izetbegovića i o odobrenju sa zapada. Jer je po domino efektu trebalo kasnije da se uključi NATO avijacija, da se uvode sankcije i svega ostalog. Hvala. Ima li još pitanje? Kada pominjete moguće scenariju nekih novih incidenata, Da. je li imate neke informacije o tome i da li vjerujete ili postoji eventualno sumnja da bi bezbednosne agencije na nivou Bosne i Hercegovine spriječile tako nešto? To je suština. To sam, mislim, već rekao. Bezbjednosne agencije na nivou zajedničkih organa ne postoji. Obavještajna služba koja je u bezbjednosnoj teoriji neki prvi ešalon koji se susreće sa bezbjednosnim prijetnjama. Tom obavještajnom službom rukovodi čovjek koji je kupio 2 diplome. Nije mu bilo malo jedna, već je kupio 2.
Srpski kadar u zajedničkim organima, u obavještajnim službama možete da stavite na stranu. Da li, I u OSA i SIPA. da li imate informacije da upravo ti ogranice tajnih službi i nekadašnji još uvijek Sigurno. reći služba u službi? Sigurno. Muslimanska tajna služba koja je postojala od raspada bivše SFRJ, AID, je u stvari reformisana u obavještajnu sigurnosnu službu ili obavještajno bezbjednosnu, kako se u našem srpskom govornom području govori. I oni suštinski vode glavnu riječ tu. Oni su slušali predsjednika Srbije Vučića, a imamo hiljade operativnih podacima, pa hiljade ljudi registrovanih kao pripadnici terorističkih grupa u Bosni i Hercegovini. Imamo povratnike iz Sirije. Niko nije odgovarao. Ne možete da registrujete vozilo ako niste platili saobraćajnu kaznu. Ne možete da izađete iz zemlje. A možete da idete u stranu zemlju protivno zakonu, protivno odredbama krivičnog zakona i entiteta i zajedničkih organa, niko vam ništa neće. Zašto? Zato što je to njihova vojska. To su njihovi odredi za buduće situacije. I ako se situacija, opet se vraća na Ukrajinu, i okolnosti rata u Ukrajini budu razvijali onako kako njima odgovara da pokrenu nešto, oni to mogu raditi. Ja konkretne podatke ne mogu da iznosim, bio bi krivično odgovoran za uznemiravanje javnosti, za neizvršenje neistinitih činjenica. Da. Obično upravo srbijanske službe imaju takve informacije, koliko se sjećam da je upravo Maoča tako. Oni su u Maoči nisu ništa uradili. Maoča je bila predstava za javnost. Oni Maoču ne mogu da odu. Ne smiju da odu. Ja sam mislila na prvobitne informacije koje su došle bezbednosnim službama, da su došle upravo iz Srbije, pa da je upravo zbog toga je došlo da Maoče koji je sceniran sa televizijskim kamerama i tako, a njima je već bilo dojavljeno da skloni što su mogli da skloni. Takvu informaciju konkretno nemam. Službe u Srbiji, vojna i civilna BIA, oni imaju, naravno, ja nisam pripadnik tih službi i ja to ne znam. Ali, na osnovu saznanja, podataka i 3 oblika informacija možemo da posumnjamo i ne bi danas ovdje sedeli bez nas. Ja vjerujem da je običnoj javnosti dostupan materijal vezan za Tuzlansku kapiju i sa suđenja, pojavile se knjige i sve ostalo, ali ovo neka bude neka. U Ukrajini zapadna javnost nije uspjela, neakademski ću se izraziti, nasjedni na oko 1000 ubijenih civila u Buči, to je predgrađe 20 km od Kijeva, nisu uspjeli da nasjednu, da su to tobože Rusi uradili. Isto raketa koju su ispalili na željezničku stanicu Kramatorsk, to je grad od 170.000 stanovnika, možete zamisliti koliko je ljudi bilo na željezničkoj stanici, su bježali, isto ogroman broj mrtvih, neutvrđen, nađena je raketa sa fabričkim brojem, serijskim brojem, ispaljena sa ukrajinskim stranom. To nije prošlo. I to se pojavi na N1 ili na Al Jazeera dan, dva i kasnije više nije. Razumijete? Imamo još pitanja? Hvala na pitanju. Ukoliko ne, press konferencija je završena i hvala svima. Hvala.